Evropski festival animiranog filma Balkanima, 15. po redu, počinje večeras u Domu kulture Studentski grad i do 6. oktobra biće prikazano više od 160 animiranih filmova iz čak 25 zemalja. To su ti, na izgled mali, a u stvari veliki festivali koje Beograd ima i bogatstvo života u ovom našem lepom gradu.